Galenika Fitofarmacija preporučuje. U voćarskoj proizvodnji se svake godine susrećemo sa novim izazovima. S obzirom na to da je u Evropi i kod nas nekoliko insekticida sa širokim spektrom delovanja na štetne insekte ukinuto zbog nepovoljnih toksikoloških i ekotoksikoloških svojstava, sada sprovodimo usmerenu zaštitu na ciljane štetne insekte primjenom novih visokoefikasnih insekticida. Furioso je insekticid koga odlikuje jedinstvena dvosmerna sistemičnost. Naime, kreće se ksilemom od korena prema lišću i floemom od lišća prema korenu i na taj način prati vegetativni porast biljke. Ovo je veoma važno jer upravo Furioso suzbija kruškinu buvu, najopasnijeg štetnog insekta kruške, koji doleće na vrhove mladara, a to su mjesta gdje upravo Furioso dospeva. Njegova primjena u zasadima kruške je pozicionirana od fenofaze precvetavanja, a to je upravo fenofaza u kojima se nalazi veliki broj zasada kruške u našoj zemlji. Furioso izuzetnu efikasnost pokazuje u suzbijanju kruškine buve i to u stadijumima razvića bela do žuta jaja kao i na početku piljenja larvi. Zbog svoje sistemičnosti dugo se zadržava u tretiranoj biljci kruške pa će poljoprivredni proizvođači imati pouzdano rješenje u zaštiti zasada od kruškine buve. Pored izuzetne efikasnosti u suzbijanju kruškine buve, radimo na proširenju registracije jer u ogledima smo dobili rezultate da je Furioso jedan od rijetkih insekticida koji suzbija krvavu vaš koja predstavlja sve veći problem u savremenim sistemima gajanja jabuke. Pored primjene insekticida Furioso, podsjećam poljoprivredne proizvođače da će nakon fenofaze cvetanja u zasadima jabuke sa porastom temperatura krenuti sa letom i polaganjem jaja, listni mineri i jabukin smotavac, a to je upravo pravi moment za primjenu insekticida Harpun. Harpun predstavlja standard u zaštiti jabuke i breskve od smotavaca, odnosno sprečavanja crljivosti plodova. U praksi je dobro poznato da se harpun primenjuje u momentu maksimuma leta leptira smotavaca, odnosno kada ovaj štetni insekt krene sa polaganjem jaja. Najvišu efikasnost ispoljava kada se na insekticidni depozit polože jaja ili kada se istretiraju sveže položene jaja. Pored ovicidnog, harpun pokazuje i izuzetno larvicidno delovanje tako što ometa preslačenje larvi dovodeći do njihovog uginuća i na taj način predstavlja jedno od najboljih rješenja za suzbijanje prve generacije jabukinog i breskvenog smotavca. Furioso i harpun su insekticidi koji imaju potpuno različite mehanizme delovanja pa se mogu implementirati u programe antirezistentne strategije, tačnije naizmenično koristiti pružajući pritom zaštitu od ekonomski najznačajnijih štetnih insekata. Obilne padavine najavljene u narednom periodu stvorit će povoljne uslove za razvoj različitih prouzrokovača biljnih bolesti, pa je neophodno pozicionirati fungicide kako bi se sprovela adekvatna zaštita. Kompanija Galenika Fitofarmacije za zaštitu zasada jabučastih voćaka od prouzrokovača pegavosti lista i krastavosti ploda preporučuje primjenu kombinacije fungicida Mankogal i Neon. Za bolju oplodnju tokom fenofaze cvetanja preporučujemo primjenu đubriva Foligal Bor 150 koji u sebi sadrži bor u obliku etanolamina. Domaćin će svaki znati dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.